FK-3, varijanta protivvazdušnog raketnog kompleksa srednjeg dometa, je u aktivnoj spremnosti za izvoz vojsci Republike Srbije i u marševskom režimu uspješno dočekao sve trial provjere prije operativno-tehničke izvodljivosti i korišćenja. FK-3 ili HQ-22 je kineski ekvivalent ruskih supersistema protivvazduhoplovne odbrane svih aspekata vazdušnih ciljeva, do i preko 100 km. Moguća je izvozna modifikacija poput lokalne varijante do 170 km ukoliko bude specijalnog opremanja za potrebe Srbije. Izvozni sistem za Srbiju je prilagođen geoodlikama pokretljivosti, procesa lansiranja i gađanja raketama, montaže i elektroradarske sposobnosti. Ovaj sistem će unaprijediti PVO mehanizam Republike Srbije i integrisati ga u mrežu srednjeg dometa odbrane i kontrole vazdušnog saobraćaja vojnog i civilnog značenja. FK-3, izvozna varijanta za Srbiju, je unapređena protivelektronskim aparaturama i dual sistemom koordinacije i vođenja raketa ka ciljevima. Radar je srce sistema sa osmatračkom snagom od 250 mogućih kilometara, zavisno od parametara cilja. Radar koji navodi projektile H-200 je udarni radar za vođenje. To je kineska varijanta antene sa faznom rešetkom FAR. Širina dijagrama po azimutu je 90 stepeni, po elevaciji 70 stepeni, dometa oko 180 km. Antena se rotira bez problema i ograničenja 350 stepeni, prati 6 ciljeva precizno i na njih vodi do 12 raketa istovremeno, dok u tom trenutku obrađuje još 30 ciljeva radarskom osmatračkom dijagnostikom. Lansirni kontejneri trpe teret od 4 rakete ukupno, s tim što u bateriji standard ide od 3 do 6 lansirnih vozila u zavisnosti od potreba i generisanja odbrambenih kapaciteta sektora koje brani Vojska Srbije. Kompleks FK-3 ima sređenu šemu pozicioniranja i prenosa podataka i kontrole od 300 do 350 metara razuđenosti optikom kablovski, odnosno bežično do 1000-1500 prenosi ovom kontrolom bežično. Posadu komandno-poslužilačkog tima za operacije čini 5 vojnika. FK-3, za razliku od složenih PVO sistema, ima visok koeficijent pokretljivosti. Njegov indeks uspješnosti prilikom testova bojevog PVO gađanja je vrlo dobar. Prema izvorima tehničko-transportnih timova i podrške kineske CASIC kompanije, FK-3 je spreman za isporuku i postavljanje u odbrambeno-borbeno dežurstvo na teritoriji Srbije u roku od nekoliko sati, od momenta isporuke, transportovanja, završnog podešavanja elektronike i pozicioniranja na željeno područje. Posljednja vijest za FK-3 je da je na putu ka Srbiji faktički. Čekaju se samo tehnički parametri usklađivanja i eksportni detalji transporta samoga sistema. Ovo je bio vojni specijal. Zapratite nas, lajkujte, podržite i proslijedite. Veliki pozdrav, hvala vam.